A kad smo već kod koncepcije kabine, vjerovatno ste zapazili da se u Americi koriste kamioni sa motorom ispred kabine, takozvani njuškaši, dok je u Evropi ustaljena konfiguracija kabina iznad motora. Zašto je to tako i koje su prednosti i nedostaci jedne i druge koncepcije? Prije svega, jedan od razloga zašto su njuškaši popularni u Americi je to što su tamo vlasnici kamiona često istovremeno i vozači. Ovi ljudi skoro da žive u svojim vozilima, pa im je vrlo važno da kabina bude velika. Oni u njoj imaju dosta stvari, kao što su frižider, televizor, mikrotalasna pećnica, zamrzivač, plakar, veliki krevet, prozore, a neki i toalet. Vlasnici modifikuju svoje kamione da bi napravili veliki životni prostor. Naravno, i u kamionima sa kabinom iznad motora je moguće provesti nekoliko dana, ali komfor je znatno manji. Sljedeći razlog je što kamioni u Americi provode većinu vremena u međugradskoj vožnji, gdje su trake široke, a putevi pravi. Iz tog razloga je veliki međuosovinski razmak prihvatljiv, a vožnja udobnija. Pošto je tamošnjim vozačima dozvoljeno da voze 12 sati unutar 24 sata, a evropski vozači za to vrijeme mogu da voze samo 9 sati, taj dodatni komfor je vrlo važan. Sa druge strane, evropski kamioni su lakši i imaju manji međuosovinski razmak, što ih čini lakšim za manevrisanje. Njima je lakše upravljati u gradskim sredinama, što je savršeno za uske puteve u Evropi. Vozači ovih kamiona imaju bolji pregled i manje mrtvih uglova, što povećava bezbjednost. Kod američkih kamiona duga hauba i široki nosači krova ometaju vozačima pregled saobraćaja. Također, u Evropi postoje strožija pravila po pitanju dužine. U Evropi šleper može da bude dugačak najviše 18,75 metara, pa takozvani trukovi treba da budu što kraći da bi vukli veće prikolice. Dužina evropskog truka je oko 4 metra, dok američki mogu da budu čak 6 metara dugački, što bi u Evropi ostavilo samo 12 metara za prikolicu. Još jedan razlog je brzina. U Evropi je za kamione brzina ograničena na 90 km na sat, dok je na pojedinim dionicama u Americi dozvoljena brzina od 129, pa čak i 137 km na sat. U tim situacijama su bolja aerodinamika njuškaša i njegov veći međuosovinski razmak jasne prednosti.